Ministar zdravlja Zlatibor Lončar je izjavio da su epidemiološke mere dale rezultate, ali da su građani previše opušteni. SZO ne zna kada će pandemija koronavirusa biti završena, ali pretpostavlja da će bolest biti pod kontrolom u roku od 2 godine. Belorusija je zabeležila prebacivanje američkog tenkovskog bataljona na poligon 15 km od njene granice. U sudar kamiona i automobila na putu Žitorađe-Prokuplje u selu Lukomir 2 mladića su preminula, vozač ostao u komi. Mimir Kecmanović plasirao se u finale ATP turnira u Kitzbühelu, pošto je u polufinalu pobedio Marka Andreja Hislera 6-2, 5-7, 6-3. Ministarka za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović izjavila je da prosječna starost u Srbiji iznosi 43,3 godine. Srpska atletičarka Ivana Španović verila se posle skoro godinu dana veze sa trenerom i nutricionistom Markom Vuletom. MUP je saopštio da su netačni navodi da je 28-godišnji mladić koji je pretučen u Novom Sadu preminuo.